Srdačan pozdrav, dragi gledalci i slušalci. Nalazim se na Južnoj magistrani u blizini Doma penzionera gdje su u toku radovi javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla. O čemu se zapravo radi, reći nam moj sagovornik, a to je Esad Hasanović, rukovodilac distribucije u pomenutom preduzeću. Prije svega evo želim vam dobrodošlicu u naš program. Za danas ste najavili obustavu vodosnabdjevanja u više tuzlanskih naselja. Kakvi su radovi u pitanju zapravo i koja naselja su bez vode? Evo, dobro jutro i od mene. Znači, mi smo danas najavili da radimo dva kvara na južnoj saobraćajnici, odnosno ulica Zmaja od Bosne. Trenutno su, znači, radovi tu. Radimo na velikom profilu cjevovoda FI600, koji je glavni cjevovod distributivni za ovaj dio grada, naselja koja bi mogla da ostanu danas bez vodosnabdjevanja su Zlokova, Stupine, Mejdan, Slatina, da kažemo jedan veći dio naselja koji gravitira prema južnoj magistrali, odnosno koje se vrši vodosnabdjevanje sa ovog glavnog cjevovoda. Kada evo možemo očekivati uspostavu vodosnabdjevanja? Pa mi očekujemo danas popodne da sve prođe po planu i naši radovi će biti završeni popodne, lagano puštanje cjevovoda i normalizacija vodosnabdjevanja. Koliko evo su kompleksni, da tako kažemo, i radovi i kvar na kome radi? Pa uvijek kada radimo na velikim profilima su velika zaustavljanja i kompleksni su to radovi. Od iskopa do montaže i uvijek postoji mogućnost novih problema. Trenutno mi imamo, znači, dvije ekipe tu, nadamo se da će proći sve normalno. Koja su to naselja, evo, danas možda u mogućnosti, jel da nemaju vodu do otklanjanja kvara? Rekli smo, znači, Stupine, Zlokovac, Mejdan, Slatina, centar grada, kompletno, znači, kao što sam rekao, od koji gravitiraju prema južnoj magistrali. Evo moram da spomenem da ono što je zaista primjetno, evo i mi dok radimo sa vama na terenu, pratimo sve aktivnosti preduzeća, skraćeno je vrijeme od kada građani prijave kvar do izlaska vaše ekipe, pa da tako kažemo i u rekordnom roku, otklanjanje kvara. Pa mi se trudimo, znači, da imamo dobru saradnju sa građanima. Mi se ovom prilikom se zahvaljujemo na njihovom ažurnom i redovnom prijavama svih kvarova. Mi imamo timove za detekciju, za svaku prijavu izlazimo na teren i pokušavamo, znači, da uradimo što u kraćem vremenskom periodu. Naše mogućnosti su takve kako jesu, mi pokušavamo sva velika curenja da završimo u 24 sata. Naravno, pravimo svoje prioritete da bi što manje broj građana, odnosno naših potrošača, ostalo bez vodosnabdjevanja. Ono što je važno spomenuti da vi zaista evo najavite sve na vašoj web strani. Naravno, i opet apelujem i molim građane da posjete našu stranicu. Mi ažurno vodimo i objavljujemo sve vanredne i redovne zaustavljanja, odnosno prekide vodosnabdjevanja za svaki dan i mi pokušavamo da njih blagovremeno informišemo preko medija, gradski i naše web stranice. Moram ovdje da pitam, obzirom da radite, evo trenutno na saobraćajnici koja je zaista prometna, moraju malo i vozači da se strpe. Koliko evo tu imate dobru saradnju, imaju li strpljenja da se evo malo strpe ako je zastoj u saobraćaju dok bi vi otklonili kvar? Pa mogu da kažem da imamo tu i razumijevanja i mi prema njima, normalno ima tu i neke situacija koje nisu, ali to su neke stvari koje se desi varno ili neplanirano. Što se tiče evo ove godine koja nam je pri kraju, šta je bilo najveći izazov, na čemu ste evo do sada radili što se tiče kvarova, ali i redovnih radova, proširenja vodovodne mreže i slično? Pa mi smo veliki broj projekata ove godine uradili. Značajno što smo radili jeste, znači, upajanje prve faze projekta dugoročnog vodosnabdjevanja grada Tuzle do 2035. To je na pogonu Spreča. I tu smo imali, znači, najveći prekid od 3 dana nekih naselja u gradu, jer smo im radili upajanja velikih profila i nekih 5 čvorišta. Također trebamo napomenuti da smo radili jedno zanavljanje vodovodne mreže koja snadbijeva kompletnu FI500 sa rezervara Cerik koji snadbijeva zapadni dio grada i također smo imali jedan prekid koji je bio. Mi radimo sve maksimalno koje projekte možemo iz naših budžeta, ali veliki dio projekata radimo sa gradskom upravom grada Tuzle. Gdje god radi, znači, se saobraćajna kolovozna traka, mi pravimo materijalno, odnosno pravimo projekat i dajemo materijalnu tehničku podršku, a oni obezbeđuju materijal i sve zamjene radimo svih naših instalacija koje su dotrajale.
A što se tiče evo radova sličnih kao što su danas, imate li nam nešto najaviti za naredni period? Evo ovako, možemo najaviti za sutra ćemo znači opet raditi, pošto na ovoj dionici mi smo mjerenjem i detekcijom utvrdili da imamo neki 6 kvarova. Danas smo uzeli da uradimo 2, prošle sedmice smo radili 2, sutra planiramo da radimo ako ne bude neki nepredviđeni znači situacija kod mosta Kipovi gdje smo radili i prije prošle sedmice da saniramo i taj kvar. No, možda je prilika da nam pojasnite zapravo zbog čega dolazi do tako velikih kvarova kao što je ovaj? Pa kvarova ima, to je teško odgovoriti zašto dođe kvar. Možemo pretpostaviti da je to samo znači starost cjevovoda i možemo da kažemo oscilacija protoka, ljetni i zimski period jer dolazi do promjene pritiska u cjevovodu i naravno nepredviđenih situacija, pucanja i curenja. I evo za kraj razgovora još da nam kažete što tiče planova preduzeća za naredni period, šta nas to očekuje? Pa mi pokušavamo zadržati i povećati dinamiku naših radova, znači to jeste zanavljanje vodovodne mreže, zamjena vodomjera u, znači, odnosno mjerenja naših potrošača. Naravno, u saradnji sa gradskom upravom nastavak projekata koji su veći, tu sam zaboravio reći da smo radili Slavinoviće, također jedan veliki projekat, sanacija vodovodne i kanalizacijone mreže, koji je jedan dugo projekat trajao i naravno prema njihovim planovima i našoj dinamici. Evo samo za kraj još jednom da pozovemo građane da budu strpljivi kada su radovi u toku i ove jeli, što trenutno su bez vode, ali ove koji su u saobraćaju. Pa ja ih pozivam i molim za strpljenje znači i za razumijevanje da mi radimo sve znači u cilju boljeg poboljšanja vodosnabdijevanja, da imamo kontinuirano vodosnabdijevanje 24 sata 365 dana. Jer jedino možda možemo da kažemo da smo mi jedan grad koji je u ovom, da kažemo, zadnje 3 godine bez redukcija i bez velikih zaustavljanja vode, odnosno da imamo kontinuirano vodosnabdijevanje. Hvala mnogo za ovaj razgovor. Hvala vama.